Zapad planski naoružava lažnu državu Kosovo modernim naoružanjem i gura Prištinu vojni sukob sa Srbijom. Stručnjak za nacionalnu i globalnu bezbednost Nikola Antić naveo je da Priština tokom 2021. godine ozbiljno napunila magacine vojnom opremom. Kupili su 3000 komada protivoklopnih ručnih bacača iz Bosne i Hercegovine. Šta će to jednoj teritoriji koja je pod patronatom Ujedinjenih nacija? Protiv kojih oklopnih vozila će da se bore? Šta tamo radi KFOR? Savet bezbednosti ćuti, što nam govori da je to pozorište apsurda. Albanci tvrde da se naoružavaju jer se Srbija naoružava i da je agresivna prema njima. Srbija nije agresivna ni prema kome. Naše oružane snage treba da odvrate svakog agresora. A kako KFOR štiti građane, vidjeli smo kad su ROSU pucale u Srbe, rekao je Antić. Srbija, prema njegovim rečima, razvija samo defanzivne vojne sposobnosti. Pretendujemo samo na našu teritoriju. Tek na Bosnu i Hercegovinu ne pretendujemo jer je Srbija potpisnica Dejtonskog sporazuma. Bosna i Hercegovina je suverena država i mora da razvija svoju vojsku. To nije problem. Problem je otkud toliko oružja na Kosovu i Metohiji. Nabavili su i 150 avionskih topova. Čemu to? Koja policija na Kosovu i Metohiji treba da koristi protivavionski top i čemu to treba služiti? Hoće li da hapse nekog švercera sa protivavionskim topovima, pita se Antić. Stručnjak dodaje da je u toku nabavka čak 12.000 minobacačkih mina. Spisak je podugačak, sa oružjem ne možete da trgujete ako prodavac ne dobije certifikat ko je krajnji korisnik, rekao je Antić i naglasio da se na dokumentima kao takozvani end user uglavnom navodi Turska. Antić smatra da međunarodna zajednica neće reagovati. Zašto međunarodna zajednica ćuti na to? SAD, Velika Britanija i Njemačka priznaju Kosovo kao nezavisnu državu. Neće reagovati niko. Jedino ko može da reaguje smo mi sami. Ako hoćemo da zaštitimo svoj suverenitet i svoj narod koji živi na Kosovu i Metohiji, moramo da budemo spremni na žrtve i da se branimo od agresije NATO-a koja bi usledila, kaže stručnjak. Antić navodi da se iza svega krije obračun Zapada sa Rusijom. Stručnjak dodaje da NATO paktu moramo da stavimo jasno na znanje da smo spremni da branimo Kosovo i Metohiju. Ne možemo da budemo neporaženi, ali možemo da im garantujemo da će njihov boravak biti skup po njih. Nadam se da neće doći do toga, rekao je Antić.